Prema najnovijoj rang listi Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa od 35 zemalja, Crna Gora, tačnije crnogorski zdravstveni sistem, ove godine napredovao je za dvije pozicije i sa prošlogodišnjeg 25. ove godine se nalazi na 23. mjestu. O onome šta nas je u poređenju sa savremenim evropskim sistemima preporučilo za napredak, jutros razgovaramo sa zamjenicom ministra zdravlja, profesorkom, doktorkom Vesnom Mirenović. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala na pozivu. Vi ste pretpostavljam zadovoljni. Naravno. Naravno. Čuli smo i gledali smo izvještaj sa jučerašnje konferencije koja je održala. Prilike smo čuli šta nas je to preporučilo i zbog čega, ali nije zgoreg da pomenemo zbog čega, ja vas pitam, možemo danas biti ponosni. Koji su to parametri učinili da stanemo rame uz rame sa evropski razvijenim zemljama? Citirat ću dio iz izvještaja Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa gdje se kaže da čak i male države poput Crne Gore, zahvaljujući tome što su male i spremne da reforme sprovedu brzo, mogu jako brzo da napreduju. Mi smo to dokazali. Pomjerivše se sa tog čuvenog 34. mjesta prošle godine napraviše korak od 7 milja, bukvalno za 9 mjesta se pomjerili i sada još za 2. U suštini naučili smo na koji način treba da predstavimo rezultate. Naučili smo da prepoznamo ono što je prava vrijednost u crnogorskom zdravstvenom sistemu, da to predstavimo na pravi način, zasnovano dokazima. I najzad naučili smo da ne treba da budemo pretjerano skromni. Ne treba da se stidimo uspjeha koji smo postigli. Treba da budemo samouvjereni da one dijelove zdravstvenog sistema koje zaista treba da služe za ponos države na pravi način reprezentujemo. To je u ovoj godini, u prethodnoj godini, prije svega napredak u smislu smanjenja stope smrtnosti od dojčadi, gdje smo bukvalno postigli svjetski rezultat. Mondstat je objavio da je u 2017. godini stopa smrtnosti odojčadi na 1000 živorođene djece 1,3, što je fantastičan uspjeh koji se mjeri u svjetskim razmjerama, vjerovatno jednim od najboljih pozicija. Mi smo juče na presu pokazali tabelu najboljih zemalja na svijetu kada je u pitanju smrtnost odojčadi i vidi se da je Monako u vrhu svjetske klase sa 1,8, da je drugi Japan, a mi sa 1,3 ne smijemo ni da kažemo gdje bismo mogli biti. Međutim, to je jedan kontinuitet napretka u pedijatrijskoj medicini, u neonatalnoj medicini koji je doveo do ovakvog sjajnog rezultata. Podsjetit ću naše građane da je stopa smrtnosti odojčadi jedan od pokazatelja ozbiljnosti zdravstvenog sistema, da je ona davne 61. godine u Crnoj Gori iznosila 68 umrlih na 1000 živorođene djece, da je vremenom veoma spuštala se, vremenom se drastično spuštala, sve negdje do 90. godina kada smo imali period hiperinflacije, nedostatka lijekova, malog ulaganja u infrastrukturu, kada ponovo dolazi do rasta koji iznosi 91. godine 15,8 umrle odojčadi na 1000 živorođene djece, a onda 2010. godine taj broj pada na 4,4 i sljedećih 5 godina je konstantan, sve do 2014. do novembra 2014. kada nam se desilo Bijelo polje, nakon čega već u 2015. pada na duplo manji broj, na 2,2. Potom ne ponovilo se. Naravno, ne ponovilo se. Ne ponovilo se. I najzad došli smo do te brojke od 1,3, što predstavlja veliki uspjeh za crnogorsku pedijatriju, a prije svega za centar za neonatologiju. E, kad smo kod crnogorske pedijatrije i o brige o djeci, znamo da nam nedostaje pedijatara, da fali, da nemamo psihijatara. Juče ste pomenuli isto da će ubrzo klinički centar da dobijete dječje psihijatre koje sad nemamo. I onda pacijenti, građani, kad vide napredak, odmah pomisle na te neke stvari koje nam nedostaju. Mislite li da smo mogli da uradimo više? Kad pričamo o napretku i sjetimo se stvari koje nam nedostaju, treba da se sjetimo i stvari koje smo ostvarili. Da vas podsjetim, prije par godina smo imali problem sa dječjim anesteziolozima, sada ga više nema.
prije par godina smo imali problem sa dječjim oftalmolozima. Hoćete da kažete za sve treba vrijeme? Naravno, za sve treba vrijeme i mi smo imali dječjeg psihijatra koji je, nažalost, nakon završene edukacije odlučio da svoju karijeru nastavi na drugom mjestu, ostavljajući sistem na cjedilu, ne vraćajući državi ono što je ona uložila u njega. Bez obzira što nam je žao što je kolega pošao sa nespornim kvalitetima, ostaje i taj žal da nije ispunio ono što njegovi ugovori govore. A ukoliko mladih ljudi trenutno država ulaže kad je dječija zdravstvena zaštita u pitanju i koliko će se njih vratiti? Veliki broj. Ja vam to ne mogu tačno reći zato što je to brojka koja svakog dana varira. Mi svakog dana bukvalno odobravamo specijalizacije. Da, veliki broj i mi očekujemo da će se svi vratiti. Nema razloga da se ne vrate. Naravno, vi nikada ne možete, postoji uvijek jedan broj ljudi koji iz različitih razloga odustane od angažmana u zdravstvenom sistemu, ali mi računamo da će oni svi doći nazad u sistem. E sad, ogroman napredak, 9 mjesta definitivno. Evo, ja sam pitala da li smo mogli uraditi više. Uvijek se može, naravno, više, ali šta će biti neki vaš naredni korak, na čemu treba poraditi u buduće? Ono gdje nismo dobri... Šta je naša slaba tačka? To su preventivne aktivnosti. Apsolutno nismo dobri u tome i imamo visoku stopu mortaliteta, znači smrtnosti od hroničnih nezaraznih bolesti. To je naš veliki problem. Mi smo uvijek kad se desi takav sistemski problem gdje ne možemo da nađemo uzroke i ne možemo da nađemo pravi lijek za problem, mi odmah pozovemo Svjetsku zdravstvenu organizaciju koja je naš nevjerovatan partner u toj vrsti aktivnosti. Oni dođu, napravili su analizu funkcionisanja primarnog nivoa zdravstvene zaštite i ono što je lijepo, taj model koji smo mi tražili, zagovarali, sada postaje u stvari standard u čitavoj Evropi, već je i Makedonija tražila istu procjenu funkcionisanja primarnog nivoa. Suština je u tome da izabranom doktoru treba da vratimo mogućnost da se pacijentu posveti u što dužem trajanju da bi tu preventivnu aktivnost mogao na kvalitetan način. Kako mislite da se to može riješiti? Pa mi već smo u pregovorima sa Udruženjem ljekara porodične medicine o tome koji su to modaliteti. Prije neki dan smo imali sastanak koji je trajao bukvalno 6 sati. Oni se, na primjer, žalili da previše vremena provode oko tog administrativnog dijela, dok upišu, dok nađu termin, dok... Ali pitaću... Evo, mi smo odmah tu situaciju razriješili na taj način što će od ponedjeljka biti omogućeno medicinskim sestrama da one to rade, a da ljekar ima više vremena. Također, kroz... Od ponedjeljka, je li tako? Od ponedjeljka, da. Kroz sistem elektronskog zakazivanja koji ćemo unapređivati u budućnosti, doći ćemo do toga da ljekar na sekundarnom nivou, kad ima potrebu za ljekarom na tercijarnom, on će zakazati taj pregled ili njegova medicinska sestra koja radi sa njim u timu. Znači, moramo da stvorimo prostora za ljekare na primarnom nivou da se više bave pacijentima. Na taj način ćemo im omogućiti da prepoznaju pacijente koji su u riziku za brzo umiranje, za prejevremeno umiranje. To je veliki gubitak za državu. Znate, kad neko mlad umre, a nismo prepoznali faktore rizika koji mogu da dovedu do toga, to je strahovit gubitak za državu. Ne samo za porodicu, naravno. Kako funkcioniše to ocjenjivanje zdravstvenih sistema? Da li oni na terenu provjeravaju stanje, kakve podatke traže, šta njih konkretno interesuje? Jer ste vi znali kad se to provjeravalo ili to ide? Naravno. Mi imamo sa njima intenzivne konsultacije. Oni su tu kod nas svakog mjeseca, sada dolaze 1. marta. Ne, mislim, da li u zdravstvenim ustanovama znaju? Naravno, kako da ne. Mi smo, recimo, nekoliko puta bili u kliničkom centru, nekoliko puta u Domu zdravlja Podgorica. Obišli smo Dom zdravlja Kotor, obišli smo opštu bolnicu Kotor, gdje su konsultanti imali priliku da se uvjere kako na terenu zaista funkcioniše zdravstveni sistem, da vide kakvi su to kapaciteti, kako ljudi rade. Neće vam ništa vjerovati dok ne budu vidjeli svojim očima. Sve je zasnovano na dokazima. Oni vam ne vjeruju kako funkcioniše sistem elektronskog zakazivanja dok nisu pošli kod mog izabranog doktora, zakazali pregled pa pošli u klinički centar da se pronađe barkod na osnovu koga sam ja dobila termin za specijalistički pregled. Znači, to su ljudi koji su verzirani, dobro poznaju svoj posao, poznaju 35 zdravstvenih sistema u Evropi, tačno znaju kako koji funkcioniše i saznanja koje oni imaju, iskustva koje imaju su nama jako važne jer ih dobijamo bukvalno na dlanu da kad krenemo u nekom pravcu oni nas upozore, kažu nemojte tamo,
tu recimo ta i ta država nije postigla nikakav uspjeh, ali nas isto tako ohrabruju kad vide da smo pronašli originalna rješenja koja su pristupačna lokalnom stanovništvu, to ih uvijek onako ostavi bez. Da. Upravo elektronsko zakazivanje, elektronski recepti, ne znam, uopšte taj dio je isto prepoznat i jedan od parametara zbog koga smo tu gdje smo. Jučer smo čuli od direktora kliničkog centra koji kaže da su liste čekanja manje. A opet imamo kad odemo kod izabranog da on danas je, ne znam, 27. februar, ja želim da pođem kod endokrinologa, imam termin u maju. Da. Jel se tu vraćamo na ono primarno ili... Treba razlikovati dva termina. Znači, lista čekanja i vrijeme čekanja na specijalistički pregled. Dobro. Liste čekanja se formiraju za elektivne, znači hladne operativne procedure ili neke dijagnostičke procedure koje, pardon, nije neophodno odmah uraditi. Treba ih uraditi, ali ne odmah. Da. A vrijeme čekanja na specijalistički pregled ne može riješiti elektronsko zakazivanje. Elektronsko zakazivanje je isključivo informatički alat. Jeste vi zadovoljni? Znamo da je u početku bilo otpor. Jeste vi zadovoljni kako je to sad leglo? Otpora ima i dalje. Ima, jel da? Otpora ima i dalje. Mi se trudimo da objasnimo ljekarima. Znači, otpor prije svega postoji u ljekarskoj profesiji. Pacijenti su zadovoljni kad ima termina za specijalistički pregled, elektronskog zakazivanja je savršen alat. Kad nema termina, ili je stvar loše organizacije u zdravstvenim ustanovama, ili postoji deficit kadra koji moramo usvojiti. Pored činjenice da je nama 350 do 400 ljekara na edukaciji, da se 50 ljekara vratilo u sistem kliničkog centra Crne Gore, treba imati u vidu činjenicu da su to mladi ljekari koji tek stasavaju, tek zru. Znači, strpljenje je ključni moment u čitavoj priči. Ali ja vas moram podsjetiti i na ne tako davni, 4. april 2013. kada je u klinički centar u jednom trenutku došlo 1000 pacijenata zakaže pregled. Kad su se pregledi zakazivali prva dva dana u mjesecu i poslije toga ih nema. Znači, mi smo tu situaciju prevazišli, sada idemo na jedan drugi koncept koji će vrlo brzo da zaživi, a to je da imamo zajedničku platformu svih dostupnih specijalističkih pregleda za godinu dana. Znači, to je naš sljedeći korak u unapređenju sistema centralnog zakazivanja. Već smo sa svim opštim bolnicama postigli dogovor, slijedi nam razgovor sa kliničkim centrom od koga smo prikupili informacije o organizaciji rada i nadamo se... Kad bi to moglo da... Pa, računamo da do 1. maja možemo tu situaciju da dovedemo do nivoa održivosti, realizacije u stvari i na taj način damo mogućnost ljekaru na primarnom nivou da ima na raspolaganju termine. Pa ako u kliničkom centru... Ako on procijeni da je nekom... Naravno. Kažem, ako on procijeni da je nekome hitno, a vidi da nema termin... On ga može poslati, molim vas. Ono što je hitno, uvijek za to postoji put. Urgentni centar je put za ono što je hitno, ali samo ono što je hitno. Da, ja mislim i na druge gradove. Drugi gradovi, ako je osoba iz Podgorice i vidi da je čekanje za neki specijalistički servis dugo, može taj servis obaviti u Nikšiću, u Kotoru. A kako stojimo tu sa drugim bolnicama koje su, koje bi mogle da odrade jedan dio koji se sad obavlja u kliničkom centru? Ono da ja iz Nikšića ne moram da idem u Podgoricu da... Pa i ne morate. Mislim to što... A boga mi, da vam kažem, neka to kaže specijalista lokalni. Neka on procijeni da nije u stanju da se bori sa nekim problemom i neka on uputi u klinički centar. A ne da ljekar sa primarnog nivoa napravi procjenu da to ipak ne može neko iz Nikšića ili mu pacijent to sugeriše. Mi moramo da budemo racionalni. Ako želimo da imamo održiv sistem, moramo biti racionalni. Maligne bolesti i borba, ta je također prepoznata kao jedan od tuje i HPV vakcina protiv HPV virusa. Kako tu stojimo, šta ćemo tu raditi i koliko danas ljudi idu na liječenje u inostranstvo? Da li je taj broj u padu ili u porastu? Svjedoci smo, jeste da se to vrlo brzo riješi, ali ni pauza od 3 dana kada ne radi aparat za zračenje nije dobra za onoga ko se liječi. Klinički centar je kupio jedan linearni akcelerator. Znamo, i on je bio objašnjeno iz kliničkog zbog čega. Da je to već, ali kažem, za onoga ko se liječi od maligne bolesti.
Dobro, svaki pacijent je priča za sebe. Znate, nekome puno znače 3 dana, nekome to nije toliko značajno. Znači, to je personalizovani pristup problemu. Ovo je samo bilo, da li ćemo to uraditi, da. Naravno, kupovinom još jednog linearnog akceleratora vi ćete biti u mogućnosti da ukoliko neki zataji, a u tehnici uvijek postoji mogućnost da se tako nešto desi, to su nepredviđene okolnosti koje se mogu desiti u najboljoj bolnici na svijetu, a ne samo u kliničkom centru Crne Gore. Kad je u pitanju terapija za maligne bolesti, sada dolazi do izražaja to što smo napravili, što smo sačinili dobru, kvalitetnu, bogatu, skupu listu lijekova, gdje su bukvalno lijekovi za maligne bolesti toliko obogaćeni da jednostavnom računicom koju smo prikazali konsultantima, gdje smo predstavili koliko smo sredstava utrošili za godinu dana, to se dijeli sa brojem stanovnika, dođe se do podatka koliko je izdvajanje za liječenje malignih bolesti po tačno određenom dijagnozom po glavi stanovnika i vi dobijete parametar koji je beskrajno precizan, koji nas je kandidovao opet da dobijemo zeleno svjetlo u toj oblasti. To je velika stvar za nas. Evo, nosili smo taj godinama nestalni epitet. Izvinite, nisam vam odgovorila na pitanje vezano za broj pacijenata koji se upućuju u inostranstvo. Sad sam htjela da ponovim. Jako je da. Važno. U prethodnoj godini je došlo do drastičnog smanjenja broja pacijenata koji se liječe u inostranstvu i do sredstava koje se izdvajaju za njihovo liječenje. Ali, znači, u padu. U padu, da. Ali moramo da shvatimo šta znači igra malih brojeva kada je Crna Gora u pitanju. Mi smo svjesni da pojedine oblasti ne treba da razvijamo. Imamo, recimo, evo, dječja kardiologija, ono čime se ja bavim, potrebu za 25 do 30 operacija na srcu godišnje za naše pacijente. Nama je jasno da kardiohirurg koji bi radio te operacije nije dovoljno, ne može biti dovoljno utrenirano, ne može biti u dobrom treningu da bi obavio svega 25 do 30 operacija godišnje. Mi smo tu donijeli potpuno racionalnu odluku da se ti pacijenti upućuju u zemlje regiona. Ako oni ne mogu da se izbore sa problemom, naši pacijenti idu na najbolja mjesta u Europi da se liječe. Ista je situacija, recimo, za neke oblasti dječje neurohirurgije. Najveći dio tih intervencija se ne obavlja u Crnoj Gori. Istu smo odluku donijeli za rijetka stanja, rijetke bolesti sa kojima naši ljekari imaju mogućnost da se upoznaju samo jednom u životu, recimo. Takva je statistika. Nije logično da neko ko vidi jednom takvog pacijenta u životu da ima izoštrena čula da prepozna situaciju i da zna sa njom da se nosi. U toj situaciji tražimo pomoć centara koji se isključivo bave tim oblastima na referentan način. Čini li vam se da se i povjerenje vraća u naš zdravstveni sistem građana? Vraća se. To govore sva ispitivanja javnog mnijenja. Znate, od CEDEM-ovog, CEMIJEVog istraživanja Instituta Alternativa, vraća se povjerenje. Građani prepoznaju da mi se trudimo da to bude bolje. Suština je u tome da prepoznaju da sve što radimo, radimo zbog građana. Znači, građan u centru svih zbivanja. Evo, pomenuli smo koje su to oblasti, vi ste već rekli. Samo pitam, da li je rano da već sada govorimo o rangiranju za sljedeću godinu? Pa, rano jeste, ali mi razmišljamo o tome, naravno. Nama konsultant dolazi već 1. marta. Naravno, postoje oblasti za koje je potrebno da država uloži mnogo truda i da taj proces dugo traje da bi rezultati bili vidljivi. Mi u svakom slučaju prilikom procjene onih elemenata koji se vrednuju gledamo i koji su to elementi koje možemo brzo odraditi i da rezultati brzo budu vidljivi. Za nas bi bilo značajno da održimo mjesto na koje se nalazimo, da vas podsjetimo. Jedan bod smo iza Irske, koja godišnje izdvaja 4.700 eura po glavi stanovnika za zdravstvo. U leđe nam gleda moćna Hrvatska koja ima sjajan zdravstveni sistem, Sjeverna Makedonija, Malta i zemlje koje izdvajaju za zdravstvo mnogo, mnogo više nego mi, iako smo ove godine za zdravstvo izdvojili više nego ikad. Znači, imamo 379 eura po glavi stanovnika, što je za nas veliki napredak. Vlada je prepoznala da je to bitno, da radimo neke dobre reformske stvari i smatrala je da treba uložiti u zdravstvo. I treba uložiti i da ne moramo uopšte da idemo ni kod privatnika, ni da se ti redovi smanje, da prosto
ni krv iz prsta, da ne moramo da idemo da vadimo kod privatnika, što se kaže. Slažem sa vama. I da zvaničnici vjeruju naše zdravstvo, da ne idu ni oni u inostranstvo da se liječe. Ne smiju. Ne smiju? Ne smiju. Obećavate? Naravno. Hvala vam mnogo. Hvala vama.